Korak po korak, žvaka po žvaka. Žvaće ih ko stigne i baci gdje stigne. Univerzalna jestiva razonoda od 7 do 77 godina. Odraz zabave ili ne kulture? To je odraz jedne kulture uopšte. Mi se kao narod nekad takmičimo da što urunirano se ponaša. Nepristojno i neuštivo. Neki iz nervoze, drugi iz dosade, treći iz navike, žvakaće gume po slabavljene emisije najčešće bace gdje bi najmanje trebalo. Na ulicama, sjedištima javnog prevoza, u liftovima, pa i učionicama. Ne bacamo u kancu, sigurno. Na ulica? Na ulici, ponekad u dvorište i tako. I u školi, i u učionici. Na ulicu. Gdje stigneš? Gdje stigne. Ponekad se desi, ono, kad mi je muka da pođem, da na ulici bacim. Javno preduzeće Gradska čistoća iz Beograda nabavilo je 9 mašina za uklanjanje žvakaćih guma sa gradskih ulica. Ove mašine rade na principu vodene pare i deterđenta, a treba im svega 5 do 10 sekundi da skinu jednu žvaku. Mi ovakve mašine još uvijek nemamo. Radnici javnog preduzeća čistoće u sklopu svakodnevnih aktivnosti održavanja javnih površina i uklanjanja otpada sa istih uklanjaju uz raspoloživi alat i žvakaće gume sa trotoara. Međutim, fleke koje ostaju nakon uklanjanja žvakaćih guma su jako ružna slika za koju mi još uvijek nemamo mogućnost uklanjanja. Svi žvaću, bace gdje stignu, a onda se nerviraju sa čime su to lijepili svoju obuću. Dok se mi borimo sa žvakaćim gumama, u Singapuru je proslavljeno 18 godina od zabrane prodaje žvaka. Britanci godišnje potroše 4,5 miliona funti za čišćenje ostataka od žvakaćih guma, a za iste pare mogu da obezbede plate za čak 180 učitelja. U Irskoj kazna za bacanje žvaka na javnom mjestu 125 eura. A pravo mjesto za bacanje žvaki jeste upravo ovo. Kanta. I zato počnemo da bar malo poštujemo svijet oko sebe.